Glavna primjedba opozicije bila je ukazivanje na činjenicu da je ovo drugi rebalans, kao i da je prilikom razmatranja izveštaja o realizaciji budžeta za 9 mjeseci utvrđeno da je realizacija bila 53%, a očekivalo se oko 70 do 80%. Iz takvih podataka, prema rečima šefa odborničke grupe DS-a Slavka Paraća, vidi se da budžet nije realan, te da je rebalans birokratsko-tehničko-finansijsko usklađivanje virtualne stvarnosti sa stvarnim stanjem. Dakle, na 9 mjeseci mi imamo realizaciju koja treba da bude na 6 mjeseci. Dakle, da li smo mi u pravu ili ne, o tome govore brojke. Druga stvar, već tada smo najavili da će morati doći do korekcije budžeta. Međutim, kada neko ide sa rebalansom budžeta 20 dana pre isteka budžetske godine, onda to govori o sljedećem. Da je to birokratsko, tehničko, finansijsko usklađivanje virtuelne stvarnosti sa stvarnim stanjem. Jer nema drugog razloga da se 20 dana pre završetka budžetske godine donosi rebalans budžeta. Gradonačelnik Jene Magla je odbacio optužbe opozicije ističući da je rebalans, kako je istakao, samo šablonske forme, te da nema suštinski značaj. Prema njegovim rečima, potreba za drugim rebalansom javila se zbog pojedinih izmena kako prihodovne, tako i rashodovne strane. Promjene sa prihodovne strane prvenstveno se tiču odnosa na nivou pokrajine, dok se vremenom pojavila i potreba da se određena transferna sredstva uvrste u budžet, a koja su bila vezana za isplate za odluke koje se tiču republičkog nivoa. Tako, fuzija dva preduzeća, Direkcije za izgradnju grada i Zavoda za urbanizam, iziskivalo da bismo za decembar mjesec zajedničko preduzeće pokrili platu i rebalans samog budžeta, jer bez toga ne možemo za to novo osnovno preduzeće da regulišemo isplatu plate. Bilo je tu još nekih malih stavki vezano za materijalne troškove koje se tiče samog funkcionisanja gradske uprave. Ono što jeste to da određene stavke koje se tiču zaduživanja grada, to smo izbrisali, pošto je evidentno da se neće realizovati u 2015. godini i zbog toga je bilo na neki način neophodno da se donese rebalans, ali rebalans je više, tako da kažem, šablonske forme nego što ima na neki način nekog ozbiljnog suštinskog značaja na realizaciju onih projekata koji smo ugovorili i zacrtali za realizaciju. Odbornici su glasali protiv predloga da se u dnevni red uvrsti donošenje odluke u izmeni odluke o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom, kao i mišljenja o zakonu o izmenama i dopunama Zakona o poljoprivrednom zemljištu. Naime, predlog je podnela grupa odbornika. Po poslovniku grupa odbornika predstavlja prvopotpisani nije ni prisutan. Dakle, mi nismo intervenisali poslovnički jer bi onda bilo da ne želimo da, kažem, prihvatimo takve predloge. Ovo je ozbiljno pitanje koje zahteva i ozbiljan pristup. Ako govorimo o nadležnostima Skupštine grada, ovdje je traženo mišljenje. Ali kad pogledate sadržaj, onda vidite da se ne radi o mišljenju na sadržaj onoga o čemu bi trebali da damo mišljenje, nego je reč o proceduri u donošenju tog akta u Skupštini koja nije nadležnost Skupštine grada Subotice. Gradonačelnik je najavio da će budžet grada Subotica za 2016. godinu biti pripremljen za desetak dana. Također dodao je da će morati da se stegne kaiš, jer je budžet za ovu godinu od 5,2 do 5,3 milijarde dinara neodrživ za grad. Magla je ponovio da nemamo toliki priliv sredstava, te da je realno da budžet direktno vezan za prihodovnu stranu bude oko 4,7 ili 4,8 milijardi dinara, dok bi se oko 500 do 700 miliona odnosilo na dugoročne kredite ili druge prihode.